tvoja priča postaje još ljepša. Ugovori svoj ekstra paket po akcijskim uslovima. Odaberi popust ili čak 4 puta više interneta po istoj cijeni. Priuštite sebi ekstra razloge za sreću. DH Telekom, moja priča. Lijep pozdrav poštovani gledaoci, pratite vikend izdanje emisije Crno i bijelo iz čijeg sadržaja izdvajamo. Oko 4,5 miliona konvertibilnih maraka izdvojeno za uvezivanje radnog staža radnika u javnim i privatnim preduzećima i poduzetnicima. Djeca penzionisanih i demobilisanih boraca u buduće će imati pravo na benefit od 50% prilikom upisa na fakultet. Kamioni po nekoliko dana na granici, roba gubi na kvaliteti, a nedužni šute. Na području Tuzle došlo je do povećanja cijena taksi usluga. Nokautirajte bol već u prvoj rundi. Neofen Forte. Jači od bolova. Belupo. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uput o lijeku, a u rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je u četvrtak na sjednici odluke o usvajanju 2 programa koja su namijenjena kao subvencije za uvezivanje radnog staža radnika u javnim te privatnim preduzećima i poduzetnicima u iznosu od oko 4,5 miliona konvertibilnih maraka. Na javna preduzeća odnosi se nešto više od 3,4 miliona, a na privatna preduzeća i poduzetnike 1 milion konvertibilnih maraka. Danas smo donijeli prijedlog odluke u kojem 4,5 miliona konvertibilnih maraka izdvajamo, dakle, sredstava koje su planirane u budžetu za uvezivanje radnog staža. Kao što znate, do sad smo u prethodnom mandatu ove vlade izdvojili 45 miliona konvertibilnih maraka za uvezivanje radnog staža, dakle, penzionerima koji nisu mogli otići u penziju, a imali su uslove ispunjene. Tom aktivnošću je penzionisano negdje oko 8.000 penzionera. Današnjom inicijativom da se rasporedi dodatni 4,5 miliona konvertibilnih maraka putem javnog konkursa uvezat će se staž za otprilike još 1000 penzionera. Zakon o dopunskim pravima boraca i članova njihovih porodica od 2019. godine podrazumijevao je da djeca nezaposlenih boraca pravo na 50% manje upisnine ostvaruju samo ukoliko na kraju akademske godine apliciraju na javni poziv. Skupština Tuzlanskog kantona u petak je između ostalog usvojila određene izmjene ovog zakona, a također jedna od novina jeste da će u narednom periodu i djeca penzionisanih i demobilisanih boraca imati pravo na ovaj popust. Pored toga, usvojen je i zakon o izmjenama i dopuni zakona o šumama, čime se ukida parafiskalni namet. Razmatranje i donošenje prijedloga zakona o izmjeni zakona o dopunskim pravima boraca i članova njihovih porodica bila je jedna od naknadno uvrštenih i prihvaćenih tačaka dnevnog reda današnje sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona hitnog karaktera. U postojećem zakonu od 2019. godine došlo je do izmjena koje se odnose na djecu nezaposlenih boraca koja su prilikom upisa na fakultet ostvarivali beneficiju u iznosu od 50% samo ukoliko na kraju akademske godine apliciraju na javni poziv. Do 2019. ovo pravo je egzistiralo u postojećem zakonu o dopunskim pravima boraca. 2019. je došlo do izmjene gdje između ostalog ovim kategorijama omogućeno da oni mogu ostvariti svoje pravo, ali na jedan drugi način, odnosno primjenom drugog modaliteta. Da na kraju kalendarske godine su aplicirali na javni poziv i na osnovu tog javnog poziva su ostvarivali tu beneficiju od 50% ako pripadaju jednoj od ovih kategorija, između ostalog nezaposlenog demobilisanog borca, dijete, dobitnika najvećih priznanja, ratnog vojnog invalida. Usvajanjem izmjena ovog zakona omogućeno je svim studentima koji pripadaju boračkoj populaciji da samo sa potvrdom koju dobiju od nadležnih institucija prilikom upisa u novu akademsku godinu ostvaruju pravo na 50%.
Također, još jedna novina u ovom zakonu jeste da će ovo pravo u buduće moći ostvarivati i djeca penzionisanih demobilisanih boraca koji primaju najmanju ili zagarantovanu penziju. Da se uvodi u kategoriju i demobilisani borci, penzioneri sa minimalnom, odnosno zagarantovanom penzijom, i njihova djeca će imati pravo na beneficiju od 50%. I mi smo kao klub Pokreta demokratske akcije, kao predsjednik kluba, podnio taj amandman da se i ove kategorije uvrste kada je u pitanju upisnina i 50%, evo da kažemo, plaćanja upisnine na fakultetima univerziteta u Tuzlanskom kantonu i sve ove privilegije koje pripadaju demobilisanim borcima, nezaposlenim demobilisanim borcima i ostalim kategorijama, da to pripadaju i borcima, penzionerima sa minimalnom i zagarantovanom penzijom. Važno je naglasiti da 2019. godine Zakon o dopunskim pravima boraca i članova njihovih porodica na federalnom nivou definisao je da djeca boraca imaju pravo na beneficiju od 50% preko Federalnog ministarstva obrazovanja. Međutim, do implementacije zakona nikada nije došlo, što je podstaklo Skupštinu Tuzlanskog kantona da ovaj zakon primjenjuje na kantonalnom nivou. Također, na današnjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona usvojen je i zakon o izmjenama i dopuni zakona o šumama, čime se ukida parafiskalni namet, odnosno naknade za opće korisne funkcije šuma. Radi se o naknadi u visini od 0,04% ukupno ostvarenog prihoda, koju plaćaju sva pravna lica registrovana za obavljanje djelatnosti i imaju sjedište na teritoriji kantona, kao i dijelovi pravnih lica čije je sjedište van kantona, a obavljaju djelatnost na teritoriji kantona. Tako da će se ukinuti parafiskalna naknada prema poduzetnicima koja se obračunavala u iznosu na bruto prihod, što je nonsens jer se to rijetko gdje dešava. Meni je nepoznato da bilo koji drugi kanton ili federacija ima obračun parafiskalnih nameta na bruto prihod privrednog subjekta. Ukidanjem parafiskalnog nameta privrednicima sa područja Tuzlanskog kantona bit će rasterećeno poslovanje za oko 2,5 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou, te će doprinijeti stvaranju bolje poslovne prilike i unapređenju poslovnog okruženja, što će u konačnici osigurati i dobru podlogu za otvaranje novih radnih mjesta. Kako bi se ubrzale aktivnosti na planu razvoja kampusa Univerziteta u Tuzli je u srijedu upriličen sastanak koordinacionih timova vlade Tuzlanskog kantona i Univerziteta u Tuzli za realizaciju ovog projekta. Dogovoreno je da će vlada planiranih 500.000 konvertibilnih maraka univerzitetu staviti na raspolaganje u što skorijem roku, a zadatak univerziteta je da pripremi tendersku dokumentaciju i da se što prije krene sa raspisivanjem tendera za izradu projektne dokumentacije. U univerzitetu kažu da im je cilj da do 50. godišnjice univerziteta, odnosno do kraja 2026. okončaju prvu fazu, te da pola fakulteta izmjeste u kampus. Cilj sastanaka da se, dakle, otklone određene nedoumice i da se definišu konkretno naredni koraci kako bismo došli do barem onog dijela operacionalizacije, dakle, sredstava koje smo mi rezervisali kada je u pitanju projekat, dakle, kampusa, 500.000 konvertibilnih maraka, a koji trebaju da budu utrošene na izradu projektne dokumentacije. I mi smo svjesni da je izgradnja kampusa generacijski projekat, da je on dio svih strateških dokumenata Tuzlanskog kantona. Ova vlada je osigurala sredstva, sada idemo u operacionalizaciju. Dobra stvar u svemu ovome je da je počeo upis u regulacioni plan grada Tuzli, što će dodatno ubrzati ovaj proces. Da u sljedećoj godini počnemo sa izgradnjom i da prvu fazu razvoja, nadamo se, završimo na jedan značajan datum, to je 50 godina univerziteta koja je 18. decembra 2026. godine, i to je naš plan da do tada pola fakulteta preselimo u kampus. Aktivnosti su vrlo intenzivne, znači radi na tome imenovani operativni tim i ja se evo nadam da ćemo, do sada je bilo dosta ovako priče, ali ja se nadam sada ćete imati puno više pozitivnijih informacija i da zaista se živo radi. U
Udruženje poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine zatražilo je hitno reagovanje Direkcije robnih rezervi Federacije Bosne i Hercegovine i ponudu otkupne cijene za pšenicu i ječam. Kako ističu, poseban problem jeste nepostojanje kontrole robnih rezervi i izvoza pšenice. Žetva je skoro na samom kraju, a da se otkupna cijena još zvanično ne zna. Tražimo hitno reagiranje i ponude cijene od robnih rezervi Federacije Bosne i Hercegovine. Kako znamo, ove godine su robne rezerve dobile značajno više sredstava iz budžeta. Sredstva su izdvojena upravo da bi se mogla pravovremeno reagirati i otkupiti što više domaće pšenice. Dakle, krajnje je vrijeme za otkupnu cijenu pšenice i njen otkup. Poljoprivrednici iz naše zemlje koji svoje proizvode izvoze u Evropsku uniju i ove godine suočavaju se sa problematikom višednevnog čekanja na granici Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Proizvodi za to vrijeme gube na kvaliteti, pa ih kupci kada stignu na odredište često vrate u Bosnu i Hercegovinu. Iz Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine zatražili su hitno rješavanje dugih zadržavanja na graničnim prelazima. Esad Hećimović iz Gradačca jedan je od izvoznika šljive na područje Evropske unije. U prošloj godini je izvezao više od 600 tona ovog voća, a nada se da će ove godine to biti više. Izvozi u Italiju, Sloveniju, Austriju i Njemačku. Međutim, i ranije, a i sada, ima problema s ulaskom kamiona s ovom robom u Evropsku uniju. Taj kamion što je meni zaglavio, on je trebao jučer da bude na istovaru u 2 ujutru. Ja ću za taj kamion morat plat penale 1800 eura. Zato što je ta šljiva prodata i trebala da ide dalje. Prevoz naručen gore i on kad naruči prevoz, ako nije došla roba, on plaća prevoz bez razlike što su kamioni prazni. Jer evropski sistem je drukčiji nego naš. I drugi izvoznici šljive, ali i kornišona iz naše zemlje suočavaju se s ovom problematikom. Na graničnom prijelazu mi imamo problem sa naše strane, sa BH strane, skoro 80% vremena troše čekajući utovare, svježe robe, šljive i krastavca, dok dođu na red. Zašto? Zato što nemamo specijaliziran terminal za hladnjačare, odnosno za te osjetljive robe, nemamo zelenu traku kojom se kreću te hladnjače, već te hladnjače stoje u redu sa svim ostalim onim koji žele da pređu granicu. Kada dođu u Hrvatsku, već je to kasno, posle 3 sata, naravno one rade do 16 sati, čeka se sutra. Dodatan problem je što fitosanitarne inspekcije Bosne i Hercegovine i Hrvatske ne rade vikendom. Mi smo prošle godine cijelo vrijeme tražili produženje radnog vremena. Na neki način uvijek smo dobijali odgovor kao na strani Republike Hrvatske bit će fleksibilni u tom radnom vremenu i produžavat će radno vrijeme po potrebi. Međutim, ponovo sa naše strane nije bilo te fleksibilnosti da se kaže da prioritet imaju hladnjače koje voze svježu robu. Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine zajedno sa privrednim komorama u ovoj sedmici uputila je zahtjev i apel nadležnim institucijama da se što prije pristupi rješavanju i iznalaženju adekvatnih rješenja dugog zadržavanja kamiona na graničnim prelazima. Zahtjevi prema nadležnim organima. Traži se hitan sastanak sa predsjedavajućim vijeća ministara Bosne i Hercegovine, predstavnicima nadležnih ministarstava i institucija na nivou Bosne i Hercegovine, predstavnicima Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, granične policije, predstavnicima entitetskih vlada i nadležnim institucijama entiteta. Traži se od Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine da iznađe model sa graničnom policijom kako bi se na izlazu iz naše zemlje na graničnim prijelazima hladnjače, to jest transport lako kvarljive robe, prioritizirao na način da pod policijskom pratnjom takvi prevoznici budu pod prioritetom propraćeni do carinskih službi. Traži se od Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine da angažuje maksimalno sve svoje ljudske i tehničke kapacitete kako bi se u što kraćem, promptnijem roku završile carinske procedure prilikom izlaza iz Bosne i Hercegovine. Traži se od nadležnih inspekcijskih organa da se pod hitno omogući prioritetan prolaz lako kvarljivih sezonskih roba i na graničnom prijelazu Gradiška
odnosno da se podhitno produži radno vrijeme fitosanitarnih inspektora i da se usklade sa radnim vremenom Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine carinama. Traži se od Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine da što prije ponove urgenciju prema Inspektoratu Republike Hrvatske u vezi sa održavanjem zajedničkog sastanka, a u vezi produženja radnog vremena fitosanitarnih inspektora Republike Hrvatske i uvođenje rada subotom u sezoni. Za sada su dobili jedan odgovor. Jedino smo dobili jedan pismeni odgovor od Uprave za indirektno oporezivanje u kome su oni tako lijepo napisali kao da sve funkcioniše. Pomislio sam da je tu u nekoj drugoj državi, da tu nije u Bosni i Hercegovini. Izvoznici podržavaju ove zahtjeve komora te nude prosto rješenje za ovu problematiku. Na hrvatskoj strani ili na našoj strani mogu se vozila koja imaju voće, štivu i koja ne roba ne može stajati. Nek milica provede, po dva, po tri kamiona provedi. Jer kamion, tu je sad gore izmiješano. I drvo, i keksovi, i čokolada, i voće, i povrće, i sve. Znači, nek milice uzme po 3-4 šljepera, sprovede da uradi fito i da pušta. A ne da on čeka, sad onaj vuče drvo, on mora njega čeka kad će on uraditi fito za drvo. Izvoz sezonskog svježeg voća i lako kvarljive robe vrši se samo na dva granična prijelaza u Bosni i Hercegovini, pa je to dodatni problem. Izvoz ove robe iz Bosne i Hercegovine u Europsku uniju kontinuirano raste. U prošloj godini izvezeno je skoro 23.000 tona robe vrijednosti 42,7 milijuna konvertibilnih maraka. Ove godine je samo iz sjeveroistočne Bosne i Unsko-sanskog kantona planiran izvoz 5.000 tona kornišona te 8.000 tona šljive iz Tuzlanskog kantona. Ove godine je rod maline je nešto manji u odnosu na prošlu godinu. Razlozi su vremenski uslovi i cijene inputa potrebnih za uzgoj malina. Trenutna akontativna cijena po kilogramu je 4 konvertibilne marke, a hladnjačari još uvijek nisu ponudili ovogodišnju otkupnu cijenu, koja bi trebala biti do 10 konvertibilnih maraka, a što će zavisiti od cijene na svjetskom tržištu. Na području Tuzlanskog kantona, prema podacima kantonalne privredne komore Tuzla, samo je 5 do 6 uzgajivača malina koji su u organizaciji otkupa i plasmana. Među njima je i Fajk Ćoralić, 100%-ni ratni vojni invalid iz Teočaka koji već 4 godine na dulumi po zemljišta uzgaja maline. Iako se bavi uzgojem uznih grla, tovom bikova ističe da je uzgoj ovog voća za njega trenutno najekonomičnije. Ima ovaj redovan prijevoz, otkup. I onda imamo akontacionu cijenu, 4 marke i plaćena svakog četvrtka. Što naberemo do četvrtka i isplata je na 4 marke, a ostatak će kakva bude cijena na kraju. Kad se formira cijena, onda nam plati, tako svake godine. Iako je berba malina na samom kraju, ovogodišnja otkupna cijena još nije poznata, ali se malinari nadaju da bi ona trebala biti prihvatljiva, obzirom da su povećani svi troškovi, od rada do zaštitnih sredstava. Malina trenutno, da kažem, posljednje dvije godine, cijena značajno je raste zato što je ponuda na svjetskom tržištu. Sada trenutno cijena je važeća neka od 4 konvertibilne marke za kilogram maline prve klase, a isto tako stoji da će oni otkupljivači koji ukoliko na tržištu dođe do značajnog povećanja rolenda smrznute te maline ili griza koje one nude na tržištu kao hladnjačari, oni će tako isto povećati. Međutim, na području Tuzlanskog kantona veliki je broj onih koji maline uzgajaju u manjem obimu i nastupaju na tržištu samostalno. Takve maline nalaze se na našim tržnicama, te njihova cijena po kilogramu iznosi i do 10 konvertibilnih maraka. Ove godine rod maline je nešto manji zbog hladnog proljeća i nevremena praćenog gradom koji je oštetio rod. Sad da nas nije led pobio, imali bi dobro, ovako će imati 1 tonu i 200 kila. Već na tonu smo naišli još malo da ovo što ima beremo i bit će 200-300 kila. Da bi se proširio uzgoj, odnosno proizvodnja malina na području naše kantona, potrebno je osnivanje zadruge malinara, kroz koju bi malinari ostvarivali brojne prednosti. Gdje će oni unutar svoje zadruge organizirati stručnu savjetodavnu službu, organizovati
plasman tih proizvoda i naravno ono što je ključno jeste nabavku repromaterijala u ovoj proizvodnji po veleprodajnim cijenama, tako da ti inputi budu što manji i da, jer oni određuju bukvalno i profitabilnost i održivost ove proizvodnje. Nedostatak zadruge malinara i samostalna berba na tržištu razlog je da je veliki broj malinjaka uništen kako na području Tuzlanskog kantona, tako i šire. Prije 5 godina malinarstvo je u našoj zemlji bilo u ekspanziji. Tada smo bili 8. zemlja u Evropi po proizvodnji i sav urod je plasiran na evropskom tržištu. Grad Tuzla putem službe za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu objavio je javni poziv za predaju zahtjeva za ostvarivanje novčane podrške za sufinansiranje nabavke mineralnih đubriva za zasnovanu biljnu proizvodnju na području grada Tuzla. Predmet javnog poziva je predaja zahtjeva za dodjelu novčane podrške za sufinansiranje nabavke mineralnih đubriva za zasnovanu biljnu proizvodnju u 2022. godini. Za dodjelu novčane podrške raspoloživa su sredstva u ukupnom iznosu od 50.000 konvertibilnih maraka i odobrena su gradu Tuzli iz budžeta Tuzlanskog kantona za ovu godinu. Kompletan tekst javnog poziva kao i pripadajući obrasci mogu se preuzeti na zvaničnoj stranici grada Tuzla. Za nabavku oružja, vozila i opreme za policiju u Tuzlanskom kantonu osigurano je više od 11 miliona maraka. No, uprkos osiguranim sredstvima, proces javnih nabavki je spor, pa bi mogao potrajati godinu i više. Proces nabavke dugih cijevi je već poništen. Pitanje je do kada će policija koristiti staru opremu i hoće li se ikad mijenjati zakonske odredbe koje regulišu proces nabavki. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona pokrenulo je u ovoj godini proces javne nabavke dugih cijevi, vozila i opremi za policiju vrijednosti 11 miliona konvertibilnih maraka. Prije 10 dana proces nabavke dugih cijevi je poništen žalbom jednog od dobavljača, a koji je Ured za žalbe Bosne i Hercegovine prihvatio. Sada kreće novi postupak javne nabavke. Trenutno je u postupku također nabavka transportera, na koji je 15 minuta prije isteka roka za dostavljanje ponuda uložena jedna žalba. Mi očekujemo da će ista biti odbačena, međutim, evo, moramo sačekati tu proceduru. Okončan je postupak oko nabavke vozila u smislu pribavljanja ponuda. Mislim da ova naredna 2-3 dana treba se održati e-aukcija koja će dati konačnu cijenu. Sljedeće sedmice ističe rok za dostavljanje ponuda za dio specijalističke opreme jedinici za javni red i mir. Uskoro bi trebao biti okončani postupak nabavke uniformi, a isporuka je planirana do kraja jula. Ministar Mehanović navodi da je proces javnih nabavki spor, te je pitanje kada će okončati cjelokupan proces pokrenutih nabavki iz ove godine. I ove naše procedure koje podrazumijevaju predkvalifikaciju, zatim postupak ograničeni za dobavljačima su vrlo spore. Dakle, mi smo za duge cijevi postupak raspisali 20. aprila. I evo, nismo ni pred kvalifikaciju uspjeli okončati zato što tamo otvoren će biti, dakle, razni lobi, raznim uticajima uspijevaju ishodovati rješenje kojim se naš postupak poništava bez da u jednoj rečenici se kaže koji od propisa smo mi prekršili. Ministar ističe da se mora pronaći rješenje, u suprotnom će policija biti bez adekvatne opreme i vozila. Zato je krivac državni ured, naglašava Mehanović. Mi sad ne znamo kako bi trebalo novu tendersku dokumentaciju pripremiti, jer nisu napisali šta smo prekršili, nego jednostavno nemamo dovoljno veliku konkurenciju u toj oblasti za tako velike nabavke, što je, evo, jedan nonsens ili apsurd. Imajući vidu da se radi o međunarodnim tenderima koji se mogu prijaviti i međunarodne firme, dakle i strane firme. Mi imamo objektivan problem da ne možemo opremiti naše policajce, nabaviti jakne za policiju zato što traje procedura 2 godine. Ostaje otvoreno pitanje hoće li se ikada mijenjati zakonske odredbe koje regulišu proces javnih nabavki, a što je na državnom nivou. Novi udar na džepove građana. Cijene taksi usluga su više u prosjeku za 20 do 25%. Nakon što su dugo odoljevali valu poskupljenja, tuzlanski taksisti su bili prinuđeni na ovaj korak, a još uvijek čekaju reakciju nadležnih. Provjerili smo i sa našim sugrađanima da li opravdavaju novi val poskupljenja.
Iako su dugo odoljevali da povećaju cijene svojih usluga, taksisti u Tuzli bili su primorani na ovaj čin. Jednostavno, kako ističu, morali su da prate valove poskupljenja, naročito cijena nafte i naftnih derivata, te tako formirali nove cijene koje se od starih razlikuju u tome da su veće za 20 do 25%. U principu, kad je u pitanju poziv kod nas u radio taksiju, mi nismo mijenjali uže gradske zone, nismo mijenjali cijenu poziva, samo smo kilometraž smanjili sa dosadašnjih 4 na 3 km uže gradske vožnje. Znači, ostala je cijena 4 marke po pozivu, tu za radio taksi, do 3 km uža gradska zona. Neke imaju neke lokacije koje smo podigli na 5 km do 4 km. Tako da, otprilike, nije to neko radikalno poskupljenje, ali šta je tu je. Kao i svako poskupljenje, i ovo je djelimično naišlo na negodovanje građana koji koriste usluge taksi prijevoza, ali su svjesni da su razlozi opravdani. Nema tu šta da se opravdane ili ne opravdava, kad je sve skočilo, cijene sve, u svakom pogledu po sigurnoj taksi. Ne znam, autobusi, pa da, mislim, sve će poskupiti. Tako nam je i moramo se ponašati prema mogućnostima da ono što koristimo, koje smo koristili, više nećemo. Pa dobro, jest opravdano je zbog visine cijene goriva. Nije opravdano, kao što nije opravdano ni jedno poskupljenje i povećanje cijena. Tako ni one. Sve je neopravdano, trebalo bi sve da ide na dole, a plate na gore. Prije no što su se odlučili na ovaj potez, iz udruženja Tuzla taksi ističu da su se obraćali Federalnom ministarstvu prometa i komunikacija kako bi im osigurali neki vid pomoći. Jesmo tražili da se daju neke subvencije, znači nama koji svaki dan recimo točimo 50-60 maraka goriva, znači ne bi nikakav bio problem da malo država se odrekne možda jedno pola marke, pa da i mi u tom slučaju možemo napraviti jedan ustupak građanima da zadržimo tu cijenu. Pa sad, koliko će to imati odziva, ne znam. Promet usluga, naročito nakon promjena cijena, kako ističu, nije se promijenio, ali da on varira u ovom periodu godišnjih odmora. Ono na što posebno apeluju jeste nepostojanje jedinstva među svim taksi prevoznicima u Tuzli, tako da se cijene usluga koju nude taksisti u mnogome razlikuju. Neki su skuplji, neki jeftiniji, a ono u čemu se posebno razlikuju jeste kvalitet usluge. Uskoro će se navršiti 5. mjeseca ruske agresije na Ukrajinu. Danas su ruske snage izvele raketni napad na Odesu. Pogođen je civilni objekat, saopštila je danas ukrajinska operativna komanda Jug. U granatiranju Čugujeva koje su izvele ruske snage poginule su 2 osobe, a još 2 povrijeđene, saopštila je regionalna služba za vanredne situacije Harkovske oblasti na istoku Ukrajine. Kramatorsk, grad u Donbasu koji još drže ukrajinske snage, više je puta bio raketiran, dok Vinicija, mnogo dalje od fronta, i dalje broji žrtve nakon smrtonosnog ruskog udara dan ranije. Ruska vojska je postavila raketne bacače na području nuklearne elektrane Zaporižja na jugu Ukrajine, koja je od marta pod ruskom kontrolom, iz kojih gađa Nikopolj. Pratili ste vikend izdanje emisije Crno i bijelo. Hvala vam za pažnju i ostajte i dalje uz program Televizije Slon.